Dobro večer. Pratite Vink televizije Nikšić. Ovo su glavne vijesti u znaku kojih prolazi prvi julski dan. Poslanici Demokratske partije socijalista blokirali govornicu u parlamentu. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić kazao da DPS ne dozvoljava održavanje premijerskog sata, te da će novi biti zakazan za 19. jul. Crnogorsko ministarstvo vanjskih poslova žali što Hrvatska namjeru Crne Gore da se rezolucijom o Jasenovcu izrazi pijetet prema žrtvama doživljava kao atak na dobrosusjedske odnose dvije države. Suđenje Dušku Kneževiću, koje je danas bilo zakazano pred Višim sudom u Podgorici, odloženo za 12. septembar. U Nikšiću počelo obnavljanje pješačkih prelaza i ostalih oznaka na kolovozu. Uključena je i specijalizowana mašina, pa taj posao teče brže. Trebalo bi da bude i kvalitetni nanos farbe. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Premijerski sat na kojem je predsjednik vlade Milojko Spajić trebalo da odgovara na pitanja poslanika nije održan. Poslanici Demokratske partije socijalista su stali ispred stola predsjednika Skupštine Andrije Mandića i tako spriječili da Spajić odgovara na pitanja poslanika. Mandić je kazao da je novi premijerski sat zakazan za 19. jula. Andrija Nikolić iz Demokratske partije socijalista kazao je u izlaganju da su iz četvrtog ili petog puta uspjeli da organizuju dolazak premijera Milojka Spajića u parlament. Spajić je, kako je ocijenio, pokazao ignorisanje i nepoštovanje stotine hiljada građana koji su učestvovali u izbornim procesima na posljednjim parlamentarnim izborima. Zbog ponižavanja svih ljudi u Crnoj Gori i zbog zastrašujuće političke neodgovornosti i ugrožavanja evropskog puta, završavam. Evo. Vi danas, što se nas tiče, nećete održati premijerski sat ovdje. Što? Neće biti nikakvog rušenja, čupanja mikrofona i lomljenja, ali ovo je naš protest da se konačno podvuče crta i linija neodgovornosti, obmana, laganja građana Crne Gore. Nakon obraćanja Nikolića, poslanici DPS-a su stali ispred govornice predsjednika Skupštine Andrije Mandića i tako blokirali održavanje premijerskog sata. Mandić je pokušao da održi sjednicu, ali poslanici DPS-a to nijesu dozvoljavali, ističući da premijer može doći u parlament kada bude pozvan, a ne kada on hoće. Moram reći da poslanički klub Demokratske partije socijalista kao najjači opozicioni klub je ukrasio ovaj predsjedavajući sto i nije nam neprijatno. Nema premijerskog sata. Konstatujem da mi danas zbog najjačeg opozicionog kluba koji moramo da uvažimo i zbog broja glasova i građana koji stoji iza njega, nećemo držati premijerski sat. Održat ćemo premijerski sat kada smo se dogovorili sljedeći, to mislim da je 19. jula. I ako njega bude gotovo opet nemožda... Ako premijer se ne pojavi 19. jula, vi možete, gospodo, imate dovoljno potpisa da pokrenete inicijativu za razrešenje vlade. Mandić je pitao i ostale opozicione poslaničke klubove da li se slažu sa odlaganjem premijerskog sata, a on je saopštio da se vladajuća većina slaže. Vama se obraćam, predsjedniče parlamenta. Vi ste najodgovorniji za Skupštinu Crne Gore. To što se neko ponaša kako ne treba da se ponaša i kako se niko nikad nije ponašao od kad je na čelu vlade, to je odgovornost parlamentarne većine. Hvala najvećem klubu većine što mi danas znamo i cijenu tu preciznu, jer za 1700 eura poslanici kluba Pokreta Evropa Sad dozvoljavaju ponižavanje parlamenta, dozvoljavaju nazivanje pogrdnim imenima od strane premijera i dozvoljavaju da svi građani budu danas poniženi. Poslanik socijaldemokrata Branislav Nenezić je Mandiću poručio da sve što se dešava danas i što se desilo u subotu je njegova odgovornost. Poslanik bošnjačke stranke Damir Gutić je kazao da njegova partija uvažava protest DPS-a, te da su određene mjere potrebne kako bi parlament počeo da funkcioniše. Novi premijerski sat zakazan je za 19. jul.
Vlada je ispoštovala poslovničku dužnost i njeni predstavnici došli su u Skupštinu da odgovaraju na pitanja poslanika, kazao je premijer Milojko Spajić, navodeći da je prekidanje današnje sjednice legitiman vid protesta opozicije. On je kazao da ne znaju zašto danas nije dozvoljeno da se održi sjednica, da li je u pitanju strah ili nešto drugo. Danas smo mnogo puta čuli da se određene akcije sprovode radi građana. Ja sam imao informaciju da je gospodin Nikolić, šef poslaničkog kluba DPS-a, rekao u poruci svim poslaničkim klubovima radi građana odložimo sjednicu od subote za ponedjeljak. I iskoristio tu formulaciju, radi građana. Ja nisam uopšte imao namjeru da jednu takvu konstataciju koju je gospodin Nikolić sam izrazio, ne bih želio da me dovedu u situaciju da moramo da objavljujemo te poruke javno. Od prije samo 3-4-5 dana su te poruke, da je zamolio da se sjednica održi u ponedjeljak i to je rekao radi građana. Ja nisam imao priliku radi vrlo zgusnutog rasporeda kojeg smo svi bili svjedoci do petka, nisam imao priliku da odgovorim na tu ponudu, ajde uslovno rečeno. Odgovorio sam, nažalost, kasno, izvinjavam se zbog kasnog odgovora, ali smo, ako smo radi građana, a ne radi poslanika, tu, svi. Ja sam mislio da je, ukoliko radimo stvari radi građana, da bi poslanici poslušali sami svoj savjet, da radi građana svi se pojavimo danas i da prezentujemo one stvari. Da li je u pitanju strah, da li je u pitanju nešto drugo, ja sam tu, čitava vlada je bila tu, ispunili smo našu poslovničku dužnost. A šef poslaničkog kluba Pokreta Evropa Sad, Vasilije Čarapić, smatra da je to što je spriječeno održavanje premijerskog sata očigledno dogovoreno kod dijela opozicije, te da su njihove izjave djelovale pripremljeno i koordinisano. Neodgovorno je prema građanima, potvrdili su da im nije toliko bitan interes građana, već da performansima skreću na sebe pažnju. Većina privlači pažnju na sebe rezultatima, kazao je Čarapić. Dodao je da nemaju problem da uvaže stav opozicije i da smatraju da su poslanici opozicije sebi uskratili mogućnost da postave pitanja Spajiću. Predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel odložio je zakazanu posjetu Crnoj Gori 2. i 3. jula za kasniji datum kako bi osigurao uspješne razgovore sa ključnim sagovornicima u zemlji koji ne bi trebali biti zasijenjeni najnovijim dešavanjima. Odgovoreno je CEDEM-u iz Evropskog savjeta, odnosno kabineta Michela, na pitanje zbog čega je otkazana posjeta. Naglašeno je da je Michel u kontaktu sa crnogorskim predsjednikom i premijerom Jakovom Milotovićem i Milojkom Spajićem. Podsjetili su da je Michel juče pozvao predsjednika Crne Gore Jakova Milotovića u Brisel i poručili da je stav Evropske unije da dobrosusjedski odnosi također ostaju suštinski element procesa pridruživanja. Nakon značajne međuvladine konferencije Crne Gore i Evropske unije i pozitivnog ibara za poglavlje 23-24, važno je ostati na putu Evropske unije u svim aspektima, poručili su iz kabineta Michela. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović kazao je da nema dilemu da je predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel odložio posjet u Crnoj Gori zbog posljednjih dešavanja u vezi sa motivima i okolnostima usvajanja rezolucije o Jasenovcu i odgovornosti koju zato ima parlamentarna većina. Smatram da su politički akteri koji obavljaju najvažnije funkcije u zemlji dužni da umjesto relativizacije i izvrtanja realnosti odgovornije pristupaju u odnosu na ono što su državni interesi Crne Gore, napisao je Milatović na mreži X. A odgovarajući na pitanje o nedolasku predsjednika Evropskog savjeta Charlesa Michela, premijer Milojko Spajić je kazao da komuniciraju i van formalnih okolnosti, te da ne može zamisliti da je otkazivanje zbog rezolucije koja daje pijetet žrtvama Drugog svjetskog rata. Kao što je gospodin Michel sam rekao da smo u konstantnoj komunikaciji, apsolutno nema nikakve, mi smo čak i u prijateljskim odnosima i komuniciramo i van formalnih okolnosti. Apsolutno ne mogu da zamislim jednu konstelaciju stvari gdje bi predsjednik savjeta odložio posjetu zbog rezolucije koja odaje pijetet žrtvama u Drugom svjetskom ratu. Mislim da to nikad nijedan službenik ili bilo koji iz Evropske unije ne bi sebi dozvolio. I mislim da je gospodin ima druge razloge i da je upravo zbog toga pozvao gospodina Milatovića u Brisel i da se susretnu tamo, da je bilo kakav drugačiji scenarij bio, ne bi ga pozvao u Brisel.
Vidjeli ste da sam i ja, vidjeli ste da sam imao već 2-3 sastanka u zadnjih par mjeseci sa gospodinom Mišelom. Uskoro ću imati sastanke sa, sa drugim zvaničnicima. Treba jednostavno ići dalje, treba se okrenuti budućnosti. Velike stvari nas čekaju i ove sedmice i sljedeće sedmice. Jako je bitno da ostanemo odgovorni prema građanima. Crnogorsko ministarstvo vanjskih poslova žali što Hrvatska namjeru Crne Gore da se rezolucijom o Jasenovcu izrazi pijetet prema žrtvama doživljava kao atak na dobrosusjedske odnose dvije države, naveli su iz tog vladinog resora u odgovoru na notu Hrvatske. Iz Hrvatskog ministarstva vanjskih i evropskih poslova ranije su kazali da se usvajanje rezolucije o genocidu u Jasenovcu ne može smatrati dobronamjernim i dobrosusjedskim postupkom Crne Gore u odnosu na Hrvatsku, niti u skladu sa ciljem članstva Crne Gore u EU. Hrvatska, kako su rekli iz MIP-a, i sama osuđuje te zločine, njeguje kulturu sjećanja za sve žrtve logora Jasenovac i promoviše politiku pomirenja. U odgovoru Crnogorskog ministarstva ističe se da su na vanjsko-političkom planu prioriteti Crne Gore dobrosusjedski odnosi i punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Skupština je na današnjoj sjednici usvojila izmjene zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranju terorizma. Za izmjene i dopune zakona glasala su 52 poslanika i svi su bili za. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović kazao je da su u pitanju vrlo važne izmjene jer se otvaraju kriterijumi za proširenje SEPA geografskog područja na Crnu Goru. Kako je naglasio, SEPA predstavlja jedinstveno tržište za plaćanje u eurima u kojem građani, pravna lica i javne institucije mogu izvršavati bezgotovinske platne transakcije u eurima primjenom jedinstvenih postupaka koji su na isti način primjenjuje na cijelom SEPA području. Skupštinski odbor za bezbjednost i odbranu obavit će 16. jula kontrolno saslušanje premijera Milojka Spajića i ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića na temu imenovanje vršioca dužnosti direktora uprave policije. Predsjednik odbora Miodrag Laković prvobitno je zakazao za 26. jun kontrolno saslušanje Spajića i Šaranovića, ali je ono odgođeno zbog međunarodnih obaveza premijera i ministra. Inicijativu za kontrolno saslušanje u martu su podnijeli poslanici Demokratske partije socijalista Daniel Živković i Nikola Janović, Građanskog pokreta URA Filip Adžić, Socijaldemokrata Nikola Zirojević i posebno kluba Jevrosima Pejović. Inicijativa je uslijedila nakon dešavanja na sjednici vlade na kojoj je za vede direktora policije imenovan Aleksandar Radović. A suđenje Dušku Kneževiću, koje je danas bilo zakazano pred Višim sudom u Podgorici, odloženo je za 12. septembar. Knežević je optužen za krivična djela zloupotreba službenog položaja u privrednom poslovanju i pranje novca. Suđenje je odloženo na zahtjev odbrane advokata Dražena Medojevića. Knežević je sudu dao izvještaj zatvorskog ljekara koji potvrđuje njegov medicinski pregled od 28. juna. Navedeno je da je pod terapijom koja mu utiče na koncentraciju. U Nikšiću je počelo obnavljanje horizontalne signalizacije pješačkih prelaza i ostalih oznaka na kolovozu. Ove godine za obilježavanje uključena je i specijalizowana mašina, pa taj posao teče brže, a trebalo bi i da bude i kvalitetniji nanos farbe. Ukoliko vremenske prilike budu povoljne, u komunalnom preduzeću koje izvodi radove očekuju da za mjesec završe obnavljanje pješačkih prelaza. Obnavljanje horizontalne signalizacije nije jednostavan posao jer da bi taj skup važnih informacija za funkcionisanje i bezbjednost saobraćaja bio trajniji, neophodno je da se radi u određenim vremenskim uslovima i kvalitetnijom farbom. A da bi se saobraćaj odvijao nesmetano, obilježavanje je moguće jedino noću. Više faktora, vodeći je kiša, odlagali su te radove u Nikšiću, pa su krajem prošle nedjelje došli na red. Ove godine, po prvi put, obilježavanje se vrši i mašinski, kaže Milota Milotović, direktor komunalnog, koje po programu Sekretarijata za komunalne poslove i saobraćaj izvodi radove. Počelo se sa skverovima na bulevaru 13. jul, na onoj rasnici Podgorički put, Trebješka i tako i bulevar, pa onda dalje ispod Volija i evo skoro
prije dvije noći na glavnom skveru Save Kovačevića. Uvela se i ova mašina za ocrtavanje, tako da već je pokazala svoju efikasnost, uhodavamo se, jer nismo mogli nikada prije klasično za jednu noć 300 metara kvadratnih ofarbati. Sada smo uspjeli to. I to je za početak dobro. Komunalce čeka veliki posao jer horizontalna signalizacija obnavlja se jednom, a trebalo bi dva puta godišnje, pa su na većini saobraćajnica uzdužne i poprečne linije jedva vidljive. Najveći problem su pješački prelazi, pa su oni u odnosu na ostale oznake prioritet. Nevidljivi su, što apsolutno ugrožava pod broj jedan pješake. Tako da ćemo nastojati, mislim da će i ova kiša prestati i tako, jer to može samo da se u noćnim satima farba kada je intenzitet saobraćaja niži, tako da u neko dogledno vrijeme, vjerovatno ćemo završiti za mjesec dana, pretpostavljam, sve ključne raskrsnice i to. A poslije mnogo lakše ide ona osna linija isprekidana, puna, sastavi praktično i to ide već onda lagano. Farbe apsolutno nedostaje, a radnika, to je mala ekipa, radna jedinica Putevi ima 7-8 radnika, hoćemo svukuda da stignemo. Izuzetak kod za Nikšić utvrđenih u pogledu materijala standarda za obilježavanje signalizacije je bulevar Vuka Mićunovića, gdje će nakon izgradnje platformi od asfaltne mase biti upotrebljena i hladna plastika. Tu će i platforme da se urade, one su 5 do 7 cm iznad nivoa postojećeg kolovoza, a onda na njima se nanosi ta hladna plastika i tako. To je jedan novi materijal koji imamo i na svim drugim po evropskim zemljama, apsolutno i po Primorju, koja upozorava da smo tu na pješačkom prelazu. U sferi uređenja gradskih saobraćajnica obnavljanje horizontalne signalizacije trebalo bi da bude prioritet jer predstavlja skup važnih informacija za bezbjednost učesnika u saobraćaju. Ali horizontalna signalizacija u Nikšiću i većini gradova u Crnoj Gori nije uspjela da se izbori za tu poziciju. I pored toga što struka upozorava da je trajnost oznaka shodno kvalitetu boje i načinu njenog nanosa 6 mjeseci, horizontalna signalizacija se obnavlja jednom godišnje. A tokom ljetnjeg računanja vremena dozvoljeno radno vrijeme lokala je do ponoći. Komunalna policija obilazi terena, načelnik Veselin Čurović kaže da ugostiteljski objekti uglavnom poštuju pravila. Podsjeća da su vlasnici lokala dužni da poštuju pravila kako bi izbjegli represivne mjere. Odluka o ljetnjem računanju radnog vremena za ugostiteljske objekte važi od 1. maja do 1. novembra. U ovom periodu dozvoljeno vrijeme za pružanje ugostiteljskih usluga je do ponoći, nakon čega, prema riječima Veselina Čurovića, načelnika komunalne policije Nikšić, moraju biti zatvoreni. Tu se ne računa terasa kao privremeni objekat, znači objekat nakon tog vremena mora biti ispražnjen i zatvoren posle 24 časa. Ukoliko se gosti lokala nalaze na privremenom objektu, odnosno terasi, to je nadležnost uprave policije, mi obavještavamo upravu policije i oni preduzimaju dalje mjere i radnje u vezi uklanjanja tih lica, odnosno pošto se radi o javnom redu i miru, to je njihova nadležnost. Podsjeća da za nepoštovanje radnog vremena komunalna policija može izreći zakonom propisane mjere. Prema odluci o radnom vremenu, za pravno lice je kazna 200 evra, odgovorno lice u pravnom licu 100 evra, a za preduzetnika 150 evra. Ukoliko jedan ugostiteljski objekat ne poštuje radno vrijeme, mi to dostavljamo našoj inspekciji opštinskoj, koja preduzima dalje mjere i radnje. Naravno, oni imaju neke određena ovlašćenja, tako da može taj ugostiteljski objekat i zatvori. A u usred zvuke također prosledujemo inspekciji koji kontrolišu limitatore zvuka koji moraju ići preko, odnosno akustični uređaji moraju biti prikočani na limitatore koji jednostavno taj nivo buke registruju i preko 65 decibela ne smiju da se jednostavno baždare na taj nivo buke. Ista pravila važe i za one objekte koji se nalaze u stambenim jedinicama. Dodaje da najviše pritužbi imaju na terenu zbog buke, te se nada da će zajedno sa nadležnim sekretarijatom preduzeti mjere kako bi uvažili primjedbe građana koji žive iznad ugostiteljskih objekata. Sa našim nadležnim sekretarijatima nadam se da ćemo i izvršiti naknadno zoniranje
u centru grada, tako da ćemo zajedno sa sekretarijatom za uređenje prostora i zaštitu životne sredine i taj nivo dovesti onako kako treba na zadovoljstvo naših građana. To podrazumijeva da u određenim lokacijama, naročito u centru grada, se proglasi neka tiha zona i da se jednostavno u tom dijelu uskladi zoniranje zajedno sa zakonom koji važi za taj dio, za buku i tako dalje u životnoj sredini i da neće moći da prekorači određeni nivo buke koji će biti možda 40 ili 50 decibela. U određenim situacijama ugostitelji na zahtjev mogu dobiti saglasnost za produženje radnog vremena 1 do 2 puta mjesečno. Načelnik pojašnjava pod kojim uslovima. Zakon o turizmu i ugostiteljstvu je predvidio da mi kontrolišemo, odnosno mjerimo nivo buke u tim ugostiteljskim objektima, tako da ugostiteljski objekat koji poštuje sve te zakonske propise, mi možemo da damo saglasnost da on produži radno vrijeme za određeni dan kada on traži to. Ukoliko ne poštuje, mi ne davamo saglasnost za tako nešto. Ugostiteljski objekti u Nikšiću uglavnom poštuju radno vrijeme, kazao je Čurović, i dodao da su prošlog mjeseca izrekli 2 kazne po tom osnovu. U nastavku Vinka pregledi i ostalih aktualnosti u znaku kojih protiče dan. Nadstranački pokret koji će formirati socijaldemokrate, socijaldemokratska partija i liberalna partija zvaće se Evropski savez. Evropski savez trebalo bi da bude promovisan do kraja sedmice u Podgorici. Ranije su partijski organi SDA, SDP-a i LP-a podržali formiranje saveza nakon pregovora predstavnika partija. U tim partijama očekuju da će formiranje Evropskog saveza podržati veliki broj intelektualaca i nestranačkih ličnosti. U Institutu za onkologiju Kliničkog centra Crne Gore zvanično je puštena u rad centralna priprema citostatika vrijedna 1 milion eura, koja će omogućiti bezbjednu i kontrolisanu pripremu specifične onkološke terapije prema standardima Evropske unije, kao i očuvanja životne sredine. Ministar zdravlja Vojislav Šimun rekao je da je centralna priprema citostatikaže projekat od nacionalnog značaja koji će omogućiti bezbjedniju i precizniju primjenu onkološke terapije pacijentima, smanjiti mogućnost greške prilikom aplikacije same terapije. Prijemni ispiti na studijskim programima Univerziteta Crne Gore, koji ih organizuju, a koji su dodatni uslovi za upis u prvu godinu studija, polažu se 2. i 3. jula tekuće godine prema rasporedu koji je istaknut na internet stranicama fakulteta i akademija. Prijemni ispiti se organizuju za upis na studijske programe medicina, stomatologija, arhitektura, psihologija, fizička kultura i zdravi stilovi života, kao i na stručno-umjetničke studijske programe. Sve vrste goriva od ponoći će poskupiti 4 do 5 centi, saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 poskupit će po 4 centa i u narednih 15 dana koštaće 1,55, odnosno 1,59 eura. Cijena eurodizela će biti veća 5 centi, pa će naredne 2 sedmice biti 1,45 eura. Za 5 centi će poskupiti i lož ulje i koštaće 1,41 eura. Slijede minuti za sport. Nikšićki šahovski klubovi uz podršku Crnogorskog saveza u etnoselu Montenegro u Breznima organizuju kamp za mlađe kategorije. Karakteriše ga nikad veća masovnost kao i odlična predavačka ekipa. I ove godine najtalentovaniji mladi šahisti i šahistkinje iz Crne Gore i regiona okupili su se u Breznima na kampu koji uz podršku Nacionalnog saveza organizuju Nikšićki klubovi. Mijedrag Prijević iz omladinskog šahovskog kluba Mladost ističe da je ove godine interesovanje djece za kamp nikad veće. Rekordan je po broju učesnika i zaista mi je drago što ovoliko djece je željno nekih novih znanja. Tu je jedna i dobra i kvalitetna predavačka ekipa na čelu sa prvom tablom crnogorskog šaha, ruskim velemajstorom Nikitom Petrovim, zatim internacionalnim majstrom Aleksandrom Tomićem i vide majstorom Božidarom Kisićem. Tako da djeca će i ove godine imati jedno stručno predavanje i jednu veliku šansu da napreduju. Prijević kaže da je veliki izazov organizovati ovakvu manifestaciju, ali da im svake godine polazi za rukom da sve podignu na viši nivo. Iziskuje zaista dosta i vremena i truda da se to sve tako, da bi ugodili svakome, da bude svakome ispunjena neka želja. Tako da smo i zadovoljni sa našim
domaćinom etno selom Blagojevića u Breznima, koji stvarno čine sve da i oni s njihove strane naprave pravu atmosferu za održavanje ovakve manifestacije. Šahovski savez Crne Gore i ove godine snosio troškove za djecu koja su bila najbolja na nacionalnim prvenstvima. Pružio je šansu ponovo većem broju djece, njih 14 ukupno i 4 predavača koje će snositi troškove, tako da i sa te strane smo vrlo zadovoljni, jer Šahovski savez je taj inicijator svih ovih događaja, što je pohvalno i što sigurno u budućnosti će donijeti i vratiti taj neki uloženi novac i saveza i svega, kad budemo dobili neki kvalitet djece koja će nešto naučiti. Djeca su na kampu podijeljena u 3 grupe. Srazmjerno, neđe otprilike će biti to, te grupe prema nekom njihovom nivou, nekom njihovom rejtingu, i da u prvoj grupi kod velemajstora Petrova će biti ipak ta najjača neka kategorija i tako rapidno opadajuća prema trećoj grupi. Pored zimskog kampa u Baru, plan je organizacija jednog širih razmjera. Mi smo prepoznati sad i u okruženju kao jedni dobri organizatori ovakvih manifestacija i već smo dobili ponudu, savez u stvari je dobio ponudu da se organizuje i balkanski jedan kamp koji će biti sličan ovome i na kojem će vjerovatno učestvovati mnogo više takmičara, tako da mi pravimo i jednu međunarodnu priču koja će biti stvarno i vrlo, vrlo značajna i za Šahovski savez Crne Gore, a i normalno i za ovaj turistički dio Crne Gore. Evidentno je da kampovi ovog tipa imaju i više nego pozitivan uticaj na razvoj djece, i to ne samo šahovski. Samim tim nadamo se da će kamp u Breznima u narednim godinama rasti u svakom pogledu. Prepusti se vrhunskim sportskim spektaklima i uživaj u preko 250 TV kanala uz mogućnost vraćanja sadržaja putem Move platforme. A sve to uz nevjerovatnih 50% popusta i vrhunske televizore na rate. Sve što poželiš u jednom paketu. M-Box. Mtel. Imate prijatelje. Podaci o vremenu za sjutra: umjereno do potpuno oblačno i nestabilno, povremeno kiše, pljuskovi i grmljavina. Lokalno su moguće i vremenske nepogode. Vjetar umjeren do jak južni, a tokom noći sjeverni. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću 27 stepeni. Na kraju Vinka glavne vijesti još jednom. Poslanici Demokratske partije socijalista blokirali govornicu u parlamentu. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić kazao da DPS ne dozvoljava održavanje premijerskog sata, te da će novi biti zakazan za 19. jul. Crnogorsko ministarstvo vanjskih poslova žali što Hrvatska namjeru Crne Gore da se rezolucijom o Jasenovcu izrazi pijetet prema žrtvama doživljava kao atak na dobrosusjedske odnose dvije države. Suđenje Dušku Kneževiću, koje je danas bilo zakazano pred Višim sudom u Podgorici, odloženo za 12. septembar. U Nikšiću počelo obnavljanje pješačkih prelaza i ostalih oznaka na kolovozu. Uključena je i specijalizowana mašina, pa taj posao teče brže. Trebalo bi da bude i kvalitetni nanos farbe. Toliko u ovom Vinku, uvaženi gledaoci. Sa novim informacijama sa vama smo od 21.30. Prijatno! Thank you.